Analizirat ćemo situaciju u nastavku. Naša gošća Dalibor Kovljarević, direktorka Centra za građansko obrazovanje. Hvala lijepo što ste s nama. Kako biste rekli, evo, rezultate dok čekamo reakcije po štabovima, čini se da su mnogo skromni u reakcijama. Vidjeli smo i čuli Demokratsku partiju socijalista i obrazloženje zapravo koliko je tjesno, da kako kažu 7 mandata je upitno, zavise od 1000 glasova. Šta biste rekli, šta ovo treba da znači? Jer on, čuli smo njihovog predstavnika koji kaže da očekuje da DP zapravo bude pojedinačno najjača stranka. Pa činjenica je da su DPS, odnosno koalicija okupljena oko DPS-a i novo nastali, brzo rastući pokret Evropa sad jako blizu, čak i po ovim projekcijama koje daju kolege iz nevladinog sektora, radi se o jednom mandatu razlike. Vrijedi ukazati da u Crnoj Gori su od uvijek male brojke odlučivale, a u ovim okolnostima zaista to može da bude presudno ne samo za ono što je obezbeđivanje ili gubitak parlamentarnog statusa nekih manjih partija i koalicija, nego i u ovim prestruktuiranjima između Demokratske partije socijalista i Pokreta Evropa sad. U slučaju da Demokratska partija socijalista bude imala mandat više od Pokreta Evropa sad ili da bude izjednačena, to otvara i pitanje na koji način će se predsjednik države odnijeti, odnosno kome će nakon razgovora dati mandat da pokuša da sastavi vladu. Ono što također imamo kao niz, jedan od niza otvorenih pitanja jeste i šta će činiti strukturu te vlade, odnosno da li će, ukoliko Pokret Evropa sad ostane pri ovom rezultatu, znači da ima jedan mandat više i samim tim se kvalifikuje da bude, da ima mandatara, sa kim će tu vladu formirati. Mi smo večeras kroz neke druge istupe zvaničnika Pokreta Evropa sad imali prilike da čujemo da će oni sa svima pregovarati, sem sa Demokratskom partijom socijalista, pritom naglašavajući da to sa svima uključuje i nekadašnji Demokratski front, sad je ta koalicija promijenila malo naziv, ali to onda dovodi u pitanje i ono što je dalje pozicionirano Crne Gore, jer Demokratski front je jasno rekao da se više neće zadovoljavati određenim mjestima po dubini, već da očekuju da imaju članove vlade. Da li je zapadnim partnerima Crne Gore prihvatljivo da jedna takva struktura bude dio vlade ili ne, i da li će Pokret Evropa sad, odnosno jedan dio njihovih zvaničnika koji je čvrsto pri tom stavu, ići radije ka saradnji sa onima koji dovode i danas u pitanje nezavisnosti Kosova, ali imaju neke druge stavove koji su prilično upitni kada riječ o evropeizaciji Crne Gore zbog DPS-ofobije, i da li je uopšte moguća koalicija sa URO-om, imajući posebno u vidu ono što se dešavalo i vaš reporter i podsjećao na to, prije svega mislim na aferu koju je premijer otvorio u odnosu na lidera Pokreta Evropa sad Spajića. Kako će se sve to u narednim danima prestruktuirati, mnogo, mnogo pitanja je, ali bojim se da mi ovim izborima nismo dobili odgovore na ona pitanja koje su oni trebali da daju. Koliko je afera koju spominjemo, i sad ste vi spomenuli, Dokvon, zapravo koštala njene glavne aktere, da tako kažem, i koliko je uticala na izlaznost, da podsjetimo, negdje oko 56% je izlaznost na ove izbore, što je, čini mi se, pa skoro 20% manje nego na prethodne parlamentare. Ja bih rekla da ona nije bitno uticala na samu izlaznost, zato što tu vrstu zasićenja jednim kvantitetom obećanja bez njihove adekvatne potke i praćenja kasnije mi imamo već neko vrijeme dijagnosticirano kod građana, i drugi su agensi koji motiviraju, odnosno demotiviraju građane da izađu na izbore. Ona je moguće uticala na neku sitniju preraspodijelu glasova unutar ovih koji su već bili odlučili da izlaze, ali ostaje veliko je pitanje koliko ona odnijela Evropi sad, a donijela koaliciji Demokratura. Ja mislim da ona nije donijela ništa koaliciji Demokratura, ali... Da jesu li zapravo kažnjeni svi akteri, i jedni i drugi, u ovoj aferi?
Znate, vratit ću se, odgovorit ću na vaše pitanje, ali bih otvorila i pitanje motiva. Da li je Dritan Abazović ovu aferu otvorio sa namjerom da spusti rejting Evrope sad ili sa namjerom da oteža zapravo formiranje vlade? Jer znate, premijer u tehničkom mandatu odgovara da se ta vlada ne formira, da se sazovu novi parlamentarni izbori, jer to je opet nekih možda i pola godine njegove vlasti. To odgovara i Beogradu. Zato što ukoliko bismo mi imali novu, stabilnu vladu koja bi bila nesumnjivo proevropski orijentisana, onda bi se moglo govoriti o deblokadi evropskog puta Crne Gore. Tako da ja bih ovdje otvorila to pitanje da li je Dritan Abazović iz svojih ličnih motiva, ali ono što je jedna indukcija iz Beograda, uticao na to da se ta afera sad otvori i da bi suštinski na neki način produžio svoju vlast, jer čuli smo od visokih funkcionera Evrope sad prije samog izbornog dana da će oni napustiti tu partiju koliko se bude ulazilo bilo kakvu vrstu koalicije sa URO-om, a moram da priznam da je to teško zamislivo i sa aspekta postojećih odnosa i samog Spajića i Abazovića, i na sve to treba da dodamo vrlo komplikovane odnose predsjednika Crne Gore Milatovića koji treba da da mandat i Spajića koji vodi Evropu sad, iako su oni unutar partije u drugačijim odnosima, odnosno u toj partiji Milatović potpredsjednik. Kad sve to čujemo, a pogledamo ove rezultate koji ukazuju na rasipkan parlament, ko je onda u boljoj poziciji, ko ima konforniju, da tako kažem, poziciju da formira vladu, ako ostane sve ovako kako govorimo, da li onda Evropa sad, gdje, čuli smo večeras, kažu, razgovor sa svima osim sa DPS-om ili DPS? Nismo čuli lidera te partije što on kaže i tu bih ostavila još jednu rezervu. Sami kandidati za poslanike i poslanice na listi Evrope sad su jednim dijelom privrženi lideru partije, jednim dijelom predsjedniku države, a njih dvojica imaju očito drugačije poglede na to sa kim se može i kako ići u koaliciju. Ovo je pozicija koja je sigurno najmanje zahtjevna za samu Demokratsku partiju socijalista, jer ona je uspjela da svoj pad na neki način zaustavi. Naravno, mislim, još je mnogo posla pred tom partijom i još dosta nepoznanica i kako će se ona dalje transformisati, ali u odnosu na izlazeći iz ovog parlamentarnog ciklusa, izbornog ciklusa, pardon, kao partija koja je druga po snazi u parlamentu ili moguće prva, ona definitivno pokazuje da dalje ostaje vrlo relevantan akter. Da li će imati koalicioni kapacitet ili ne, to će također biti nešto što ćemo otkrivati narednih dana, ali ukoliko Spajić odluči da uđe u veliku koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista, ja sam na to rekla nekom od prethodnih uključenja, to će zahtijevati dosta smjelosti i dosta rizika kojima on nije nesklon, ali to može dovesti do jedne stabilnije vlade. Ukoliko se uđe u ono što su pregovori sa URO-om, sa i demokratama, sa manjinskim strankama i sa SNP-om, Demosom, koji su trenutno sad ulaze u tu, prelaze cenzusa, vidit ćemo šta će biti konačnica, čini mi se da će to potrajati mnogo duže, jer tu imamo partije koje imaju prilične apetite, a pritom su vrlo heterogene u svojim ideološkim, političkim i drugim profilacijama. E, šta bi sad, pada mi na pamet, bilo lakše lideru pokreta Evropa sad, Milojku Spajiću, da pomjeri razlike sa DPS-om koji ima 22 poslanička mjesta, moramo reći da manje nego na prethodnim parlamentarnim izborima kada su imali 30, ili da ulazi u te kombinacije pomirivanje stavova sa drugim manjim strankama i koalicijama sa kojima također je imao u posljednjih, evo, u vrlo kratkom periodu, u dogledno vrijeme je imao teške razmirice, pa i ovu aferu Dokvon.
Pa već smo mi naučili iz ove prethodne tri godine da te partije koje stoje nasuprot DPS-a jedino što imaju zajedničko i što u nekom trenutku može da ih ujedini jeste odnos prema DPS-u. Sve ostalo je jedno more razlika i ja ne vjerujem da je tu moguće da se dođe do one vrste dogovora koja drživa. Na kraju krajeva iza nas su dvije takve vlade i vidjeli smo da one nisu funkcionisale, ako će Spajić ući u tu vrstu hazarderstva, jer to jeste hazarderstvo, imajući u vidu i strukturu njegovog biračkog tijela i strukturu organa koji čine tu partiju, da pokuša to da napravi vladu sa Demokratskom partijom socijalista, to bi bilo jednostavnije u smislu nekih drugih tehničkih raspodjela, ali za njega ovo sve predstavlja jednu veliku komplikaciju i kako god da se pozicionira, on će izgubiti jedan dio ne samo biračkog tijela, nego jedan dio i podrške koji može da se reflektuje na međunarodnom planu. Recimo, bilo kakav ulazak u one aranžmane koji će uključiti DF sigurno neće biti nešto će se blagonaklono gledati od strane zapadnih partnera Crne Gore. Isključivanje DF-a, čak i pri ovoj kalkulaciji koju trenutno imamo, gdje možda može da se ta vlada formira uz ono što će biti jedna nestabilna većina i uz ono što bi bila sva heterogenost oni koji ulaze u nju, nama ne daje neku održivu stabilnost, odnosno mi nastavljamo da živimo stabilnu nestabilnost. Stabilnu nestabilnost. Šta vam govore rezultati manjinskih zajednica u Crnoj Gori koje su stvarili Bošnjačka stranka, 6,8%, 6 mandata, dakle u vladu ulaze i dvije albanske stranke sa 3 mandata ukupno i HGI sa Hrvatska stranka jednim. Kome su oni bliži u ovom trenutku kada razmišljamo i kada gledamo ovakve rezultate i sliku parlamenta? Pa manjinske stranke su uvijek bile stranke koje su se okretale ka vlasti. Jako dugo je to bio samo DPS, pa se sticao neki utisak da su one isključivo prema DPS-u okrenute. Vidjeli smo u proteklom periodu da se dio albanskih partija i bošnjačka stranka da su oni ušli u vladu koju nije činio DPS, iako je DPS podržao tu manjinsku vladu. Teško bi mi bilo zamislivo da manjinske stranke budu u vladi u kojoj će biti akteri koji dovode u pitanje nezavisnost Kosova, kao što je to sad slučaj sa SNP-om, i da to ima stvarnog uticaja u određivanju spoljne politike te države, odnosno naše države, ali na drugoj strani one su pokazale da su kroz ovaj prethodni period ipak svaka na svoj način i svog ugla uspjeli da homogenizuju svoje biračko tijelo. To je najbolje uradila Bošnjačka stranka. Ona nije imala prije svega nikakvog protivnika koji je iz tog nacionalnog korpusa također adresirao bošnjačku zajednicu, a istovremeno je imala veliku prednost što je bila u vlasti i što je kroz te mehanizme mogla također da ostvari ono što se zove institucionalna prednost. Na drugoj strani, one albanske stranke koje su također učestvovale u vlasti su bolje prošle sada na ovim izborima, a Hrvatska građanska inicijativa je očito bolje prošla zato što je izašla u onom trenutku kada je sam Dritan Abazović smijenio dva ministra iz SDP-a, između ostalog i zbog postavljanja spomen ploče u Morinju.